želim da pozdravim sve i da čestitam današnji praznik Vrbicu i Cveti koje proslavljamo. To je isti praznik, a mi Srbi ga zovemo Vrbica, ali je Cveti zbog ulaska Hrista u Jerusalim. Taj događaj se dogodio pre 2000 godina i predstavlja jedan od najznačajnijih događaja iz života Hristovog i svakako njegov najsvečaniji, jedan od najlepših momenata njegovog zemaljskog života. Proroštvo je koje je govorilo da će Hristos doći u Jerusalim i da će posle toga postradati, zaista se toga dana ispunilo. Hristos je, kako prorok je rekao, ušao u Jerusalim na Magaretu i tako je to zaista bilo. Dočekalo ga je mnoštvo naroda, pevajući Osana sinu Davidovu, blagosloven je onaj koji dolazi u ime Gospodnje, Osana na visini. Mnoštvo dece ga je također dočekalo sa palmovim grančicama. Otuda i mi ovdje Srbi, umjesto palmovih grančica, mi sa vrbama dočekujemo ovaj praznik. A sama vrba jeste simbol vaskrsenja i najava za vaskrsenje koje će se desiti. Toga dana Hristos je predskazao kakvom smrću će da strada na dan Cveti, to jest na Vrbicu, i zbog toga razloga mi koristimo vrbu kao simbol vaskrsenja, jer ona se prva rađa, prva lista posle zime i posle hladnoće u proleće. Otuda i ovaj praznik je i dobio kod nas Srba ime Vrbica. Naravno, mi kažemo da je ovo dečiji praznik, jer deca su dočekala Hrista. Hristos je zaista puno voleo decu. Jednom prilikom, kada su učenici bili sa Hristom, neki su priveli decu kod Hrista da ih on blagoslovi, ali su učenici branili. Međutim, on je rekao, ne, ostavite decu, pustite ih, neka dolaze k meni, jer takvih je carstvo nebesko. Zašto je takvih dece carstvo nebesko? I zaista, deca jesu anđeli u ljudskom obliku. To su maltene, oni su nebesa ovdje na zemlji. I zbog toga ih je Hristos i pustio da ih blagoslovi, jer njihova srca su toliko čista da su, da kažem, praobraz carstva nebeskog.